Načelnik opštine Brod Ilija Jovičić i predstavnik preduzeća Planum potpisali su ugovor o asfaltiranju puta u zaseoku Dujanić u dužini od 425 metara. Riječ je o zajedničkom projektu mještana i opštine Brod. Želim da se zahvalim mjesnoj zajednici Vinska, njenom predsjedniku, a posebno ljudima iz Sokaka, jednog lokalnog puta dugog 425 metara, tačno, što su našli snage, volje i želje da ličnim učešćem učestvuju u finansiranju ovog za njih, a evo i da kažem i za nas svakako značajnog projekta. Asfaltiranjem ovog sokaka koji su oni uložili sredstva, praktično nema makadama u tom dijelu sela, a opština naravno uvijek podržava takav aktivitet naših mještana i obavezno učestvuje. Sa tehničke strane napomenuo bih da se radi o izvođenju radova na izgradnji gornjeg stroja saobraćajnice u dužini od 425 metara. Ono što bih želio napomenuti da će radovi biti izvedeni u predviđenom roku i kako to nalažu pravila struke u kvalitetu, naravno. Potpisivanju ugovora prisustvovao je i predsjednik savjeta mjesne zajednice Vinska Mirun Jovičić, koji je istakao da će asfaltiranjem ove saobraćajnice biti rješeno pitanje dosadašnje prašine i problema na putnoj komunikaciji. Čast mi je što prisustvujem ovom otvaranju i asfaltiranju putnog pravca na Areci, zaseok Dujanić u dužini od 425 metara. Zahvalio bih se mještanima na sredstvima i opštini Brod. Učešće je negdje 50-50%, 50% mještani, 50% opština. Puno će značiti za taj dio zaseoka Dujanić i za sve mještane koji budu koristili taj putni pravac. Rok za izvođenje radova je 30 dana, a sa radovima bi se trebalo krenuti sljedeće sedmice.